Košarkaška reprezentacija Srbije plasirala se u finale Evropskog prvenstva u Turskoj pošto je savladala Rusiju rezultatom 87-79. Srbija će u finalu igrati protiv Slovenije, dok će se Rusija protiv Španije boriti za bronzu. Finala je na programu s jutra od 20 sati i 30 minuta, a meč za treće mjesto počinje u 16 sati. Demokratska partija socijalista će odluku o predsjedničkom kandidatu donijeti najdalje za dva mjeseca, saopštio je lider taj stranke Milo Đukanović. Lično sam relaksiran povodom te i svake druge kandidature. Bio sam predsjednik države i premijer u sedam mandata. Znam da ne može škoditi iskustvo koje posjedujem, rekao je Đukanović. On je kazao da zna i to da je najveće umijeće u svakom poslu blagovremeno dati pravu šansu novim i mladim ljudima. Predsjednik opštine Berane, Dragoslav Šćekić i članica glavnog odbora Snežana Jonica, kandidati su za nove potpredsjednike Socialističke narodne partije, objavili su podgorički mediji. Oni se pozivaju na izvore prema kojima će predsjednik SMP-a Vladimir Joković predložiti glavnom odboru pet kandidata za potpredsjednike po teritorijalnom principu. Osim Šćekića i Jonice, za potpredsjednike bi trebalo da budu predloženi Veselin Bakić, Miloje Pupović i Dragan Ivanović. NATO stalna pomorska grupa 2, koju čine dva britanska, francuski i grčki vojni brod, trebalo bi da uplove u luku bar u okviru svoje redovne misije Mediteranom kako bi jačali odnose sa mornaricom Vojske Crne Gore, saopšteno je iz Ministarstva odbrane. NATO brodovi boravit će u luci bar do 20. septembra. Ministar odbrane, Predrag Bošković, posjetit će jedan od brodova, a planirana je i zajednička vježba gostiju i specijalaca mornarice Vojske Crne Gore. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik Republike Srpske Milora Dodik saglasili su se u Beogradu da će timovi Srbije i Republike Srpske početi da rade na sastavljanju deklaracije o opstanku Srpske nacije uz ocjenu da Srbija i Republika Srpska nikada nisu bolje sarađivale. Vučić i Dodik su rekli i da očekuju dalji napredak odnosa, a razgovarali su i o aktuelnoj političkoj situaciji u regionu, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsjednika Srbije. Suživot sa bošnjacima, trajni dogovor sa Albancima, normalnost u odnosima sa Hrvatskom, očuvanje Republike Srpske, Evropska unija, prijateljstvo sa Rusijom i Kinom. To je naš 21. vijek i to se rješava danas, istakao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vučić je u autorskom tekstu za Blitz građanima Srbije poručio da se pripremaju bore i rade za sadašnjost i današnji dan, jer se u njemu, kako je naveo, krije svih sljedećih stotinu godina. Ambasador Srbije pri UNESCO Darko Tanasković rekao je da nije realno očekivati novi zahtjev Prištine za članstvo u toj organizaciji ove godine. On je dodao da iz pouzdanih izvora ima informacije da zahtjeva neće biti na sjednici Izvršnog savjeta UNESCO u oktobru, kao ni na zasjedanju Generalne konferencije UNESCO u novembru. Evropski komesar za susjedsku politiku i pregovore o proširenju Johannes Hahn ocijenio je da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić povukao hrabar potez i u pravo vrijeme kada je pozvao na unutrašnji dijalog o Kosovu i poručio da je pokretanje unutrašnje debate važno za evropsku budućnost Srbije. Podržavamo inicijativu, ali je do građana da odlučuju i na kraju nađu rješenje. Mi kao evropljani nikad ne savjetujemo kakav bi trebalo da bude rezultat. Za nas je važno da je proces spočeo, rekao je Han. Republika Srpska i Srbija su jedno, a istorijske nesreće su napravile granicu između jednog naroda, poručio je predsjednik Republike Srpske Milora Dodik na otvaranju manifestacije Dani Srpske u Srbiji. Ne želim da se odreknem snova da Srpska i Srbija budu jedno, rekao je Dodik. Tokom manifestacije narednih sedam dana blizu 800 učesnika predstavit će Republiku Srpsku kroz njenu privredu, prosvjetu, nauku, kulturu, umjetnost i sport. Ekstremistička organizacija Islamska država preuzela je odgovornost za napad na voz u podzemnoj željeznici u Londonu, u kome je povrijeđeno 29 osoba. Saopštenje o preuzimanju odgovornosti objavila je novinska agencija Islamske države AMAK, prenio je Reuters. Nakon napada na vozu podzemnoj željeznici u Londonu, Velika Britanija je podigla nivo bezbjednosti sa ozbiljnog na kritičan, što znači da je u očekivanju eventualnog novog napada. Na ulicama će narednih dana biti prisutni pripadnici policije i vojske, izjavila je britanska premijerka Tereza May. Poslanici Iračkog Kurdistana odobrili su održavanje referenduma o nezavisnosti te autonomne oblasti u Iraku 25. septembra, dok su članovi opozicije bojkotovali prvu sjednicu vlade u dvije godine. Potpredsjednik Iračkog Kurdistana, Džafar Aymenki, koji je presjedavao sjednici, rekao je da će referendum biti održan nakon što je 65 poslanika koji su bili prisutni glasalo za. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren u sjevernim predjelima i na primorju povremeno pojačan južni. Najviša dnevna temperatura od 23 do 30 stepeni.